Počinju vesti. Radio televizije Stara Pazova za 3. decembar 2021. godine. 6 operativnih vozila u javno-komunalnom preduzeću Čistoća, u čijoj je nadležnosti održavanje puteva na teritoriji Staropazovačke opštine, spremno je za prve snežne padavine. U susret zimskoj sezoni na mehanizaciji je urađen remont, postavljeni su posipači soli i rizle, također ralice za čišćenje snega i formirano je 6 ekipa sa 12 ljudi koji su u pripravnosti, kao i pomoćnici koji će čistiti ulice od leda i po potrebi raznositi so do javnih institucija po njihovom zahtevu. Kako kaže Milan Miljević, šef štaba zimske službe u Čistoći, u zakonskoj su obavezi da imaju i putničko vozilo za prevoz povređenih ili dolaska do onih koji ostanu zavijani ili za prevoz namirnica, što je novina od ove godine. Zimska služba radi po prioritetu, po kome u prvoj grupi se nalaze sve pristupne ulice i putni pravci koji dovode do centra Stare Pazove. Krnješevci Stara Pazova, Stara Pazova Surduk i Vojka Nova Pazova. U drugoj grupi su ulice u kojima se nalaze škole i ostale institucije od vitalnog značaja, a u trećoj grupi su parkovi, trgovi i trotoari za koje se angažuje mali traktor. U magacinu na bazi Čistoće trenutno se nalazi 70 tona soli i 17 tona rizle, što je dovoljno za početak, a u slučaju potrebe nabavit će još. Prelazimo na agencijske vesti, a pre toga pratimo situaciju sa koronavirusom. Srbija i dalje beleži pad broja novozaraženih, ali stručnjaci ističu da treba biti na oprezu pred novogodišnje praznike. U Srbiji je koronavirus potvrđen kod još 1801 osobe od testiranih 14.884 uzoraka. A u Staroj Pazovi je, prema podacima Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica, registrovano 17 novozaraženih. Broj trenutno aktivnih slučajeva iznosi 257. Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave pozvalo je sve građanke i građane da na vreme provere da li su upisani u jedinstveni birački spisak i ako jesu, da li su im upisani lični podaci tačni kako bi mogli da ostvare pravo glasa na raspisanom republičkom referendumu koji će biti održan 16. januara 2022. godine. Opštinska uprava opštine Stara Pazova kao organ nadležan za ažuriranje dela biračkog spiska za područje opštine Stara Pazova, izlože na uvid deo biračkog spiska za ovo područje. Izložen je u zgradi opštine Stara Pazova u ulici Svetosavska 11, kancelarija broj 47 na drugom spratu i građani mogu da izvrše uvid svakog radnog dana od 8 do 15 časova do zaključenja biračkog spiska 31. decembra 2021. godine. Zahtev za upis ili brisanje iz biračkog spiska, izmenu, ispravku ili dopunu podataka u biračkom spisku građani mogu podneti svakog radnog dana, takođe do 31. decembra do ponoći. Građani najkasnije 5 dana pre dana zaključenja biračkog spiska, odnosno do 25. decembra, do ponoći i mogu podneti zahtev da se u birački spisak upiše podatak da će se na republičkom referendumu izjašnjavati po mestu boravišta u zemlji. U prostorijama Narodne biblioteke Dositej Obradović u Staroj Pazovi sinoć je predstavljena knjiga Priče nošene košavom Beograđanke Svetlane Bićanin. Motiv knjige jesu muško-ženski odnosi i večita tema ljubav. Na promociji u Staropazovačkoj biblioteci, pored autorke o knjizi je govorila i Svetlanina dugogodišnja drugarica i novinarka Sanja Lovren, koja je istakla da je ovo knjiga životnih priča u kojoj svako može da se pronađe. U narednom periodu, dodaje Svetlana, u planu je nastavak predstavljanja njenog prvenca i nastavlja sa pisanjem kao i objavljivanjem romana. U nedelju 5. decembra u pozorišnoj sali u Staroj Pazovi sa početkom u 20 časova biće održan koncert u čast Vlade Divljana. Pred staropazovačku publiku izaći će bend Nenormalni i poznati basista Zdenko Kolar. Cena ulaznice je 500 dinara. Uprkos porazu u 9. kolu od ekipe Crvene zvezde, odbojkašice jedinstva u dobroj atmosferi dočekuju utakmicu protiv ekipe Srema iz Sremske Mitrovice. Utakmica 10. kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije biće odigrana u nedelju 5. decembra u hali jedinstva sa početkom u 18 časova.
Sutra u Staroj Pazovi i okolini očekuje nas promenljivo oblačno vreme, jutarnja temperatura oko nule, a najviša dnevna do 6 stepeni. Toliko u vestima, hvala vam na pažnji.